u suštini znači da Unsko-sanski kanton treba podhitno izvršiti određenu simbiozu privatnog i javnog interesa kroz projekte poznati kao javno-privatno partnerstvo. U tom smislu mi na Unsko-sanskom kantonu do sada nismo imali nikakvih iskustava, odnosno nismo realizirali niti jedan takav projekat, a zemlje u okruženju, pa i neki kantoni u Bosni i Hercegovini su već vrlo uspješno realizirali vrlo važne financijski izdašne projekte koji su opet u najvećoj mjeri dakle, na usluzi građanima tih područja. Unsko-sanski kanton treba definirati koji su to projekti od strateškog značaja koje treba realizirati, koji su to resursi koje treba staviti u funkciju. Naravno da su, evo vi ste pomenuli, lječilište Gata, aerodrom i mnogi drugi resursi vrlo važni i potrebno ih je staviti u funkciju. Imajući na umu sve ono sa čime se suočava budžet Unsko-sanskog kantona, dakle ogroman deficit, ogromne potrebe i tako dalje, činjenica je da se o Gati, evo uzet ću nju kao primjer, već desetljeće govori više retorički nego da se išta konkretno radi na realizaciji toga. Unsko-sanski kanton kao javni partner treba jasno zauzeti stav šta to želi od Gate. Nakon toga treba ponuditi onom ko može, ko ima novac, ko ima interes da razvije tu projektnu ideju i da je kao takvu realizira, da je kao takvu financira i naravno temelj toga da dobije mandat da jedno vrijeme može i upravljati tim resursom. Sve to će u stvari samo u konačnici dovesti do toga da građani imaju kvalitetnu uslugu. Ništa kanton ili javni partner ne može izgubiti, on samo može poboljšati nivo usluge koje će građani imati po bilo kojem od ovih resursa. Suština je u tome da po starom zakonu javno-privatno partnerstvo, nažalost, nijedna investicija se nije desila na našem kantonu, a to je znači 2012. godine. Imali smo zahtjev investitora, konkretne ponude, međutim, od nas se tražilo da pristupimo odnosno izmjeni zakona javno-privatnom partnerstvu. UNDP nam je izišao u susret i u razgovoru s njim i dogovor s njim, on će podržati da se konsultantska kuća koja je provela implementaciju novog zakona javno-privatnog partnerstva u Zeničko-dobojskom kantonu, konkretno u Bosni i Hercegovini, prvi projekat javno-privatnog partnerstva je nedavno završen u Zenici, odnosno u kantonalnoj bolnici. I najveći prostor koji mi vidimo trenutno u zdravstvenom sektoru kad je u pitanju javno-privatno partnerstvo, ono što je dobro za naš kanton jeste da konsultantska kuća koja će raditi sa nama u stvari je i dovela investitora u Zeničku bolnicu i mi očekujemo da će nam pomoći i u tom smislu da se dovedu i određeni investitori. Ja se naravno zahvaljujem aktivnoj ulozi kolegi Nisvetu Jusić koji je između ostalog u Ministarstvu privrede i doveo jednog od potencijalnih investitora.